Iako ga aktuelni ministar zdravlja Dragoslav Šćekić optužuje za katastrofalno stanje u zdravstvu zbog rastućeg duga Fonda za zdravstvo, bivši ministar financija Milojko Spajić ne osjeća se odgovornim. On tvrdi da je ekspertska vlada učinila sve da umanji naslijeđeni dug od gotovo 70 miliona eura. Na kraju 2020. godine smo nekih 20 miliona uplatili iz budžetske rezerve. Na kraju 2021. smo isto nekih 15-20 miliona također uplatili iz budžetske rezerve od ušteda sa drugih pozicija. Lider pokreta Evropa Sad tvrdi da je dug Fonda za zdravstvo počeo da se uvećava u vrijeme dok je na čelu te institucije bio upravo Šćekić. Tvrdi da je prošle godine u jeku pandemije koronavirusa fond uredno izmirivao obaveze sa budžetom od 300 miliona eura. Pita kako je moguće da sada sa budžetom većim za 50 miliona ta institucija ne može da funkcioniše. Svaka potrošačka jedinica od 94-95 koliko ih ima, je odgovorna za izvršenje svog budžeta. Koliko je nesposobna, ne treba da se bavi time. Ministar Šćekić je, znači, on je kao ispred ministarstva zdravlja odgovoran za to. I on ako ne umije da kontroliše svoj budžet, odnosno budžet Fonda za zdravstvo, treba da nađe nekoga ko umije. Iz pokreta Evropa Sad tvrde da u budžetu, zaključno sa septembrom, neće biti minusa. Smatraju da rebalansom koji predviđa manjak od 420 miliona, partije žele da zadovolje apetite i zaposle svoje kadrove pred predstojeće izbore. U sred godine se usvajaju neke nove obaveze u parlamentu bez fiskalnog efekta. Imate zakon o finansiranju lokalne samouprave gdje se dodatno lokalne samouprave daje 50 miliona eura. Da li je to potrebno u ovom trenutku? Da uzimate iz centralnog budžeta gdje su zdravstvo, gdje su prosvjet i dajete 20 miliona eura Podgorici. Projekat Evropa Sad, poručuje Spajić, nije krivac za lošu financijsku situaciju u zemlji i u potpunosti je uspio jer je zasnovan isključivo na prihodima koji su, zaključuje, sada veći od planiranih.